Republika Srpska, iako je duplo manja od Federacije Bosne i Hercegovine, njeni građani su od građana Federacije zaduženi 50% više. Sa novim ruskim kreditima koje predsjednik Republike Srpske najavljuje, dug Republike Srpske bi se čak mogao izjednačiti sa dugom Federacije. Detaljnu analizu pogledajte u nastavku. Svaki stanovnik Republike Srpske, uključujući i tek rođene bebe, u ovom trenutku je dužan 3.581 konvertibilnu marku, a svaki stanovnik Federacije Bosne i Hercegovine je dužan 2.319 konvertibilnih maraka, što će reći da su građani Republike Srpske per capita ili po glavi stanovnika zaduženi za 50% od građana Federacije. Evo kako to izgleda. U apsolutnom iznosu Federacija Bosne i Hercegovine je u ovom trenutku dužna 5 milijardi 470 miliona maraka, a broj stanovnika u Federaciji iznosi 2 milijona 371 hiljadu, dok u Republici Srpskoj ukupni dug izgleda ovako 4 milijarde 753 miliona, a broj stanovnika 1 milijon 326 hiljada. Kada se ukupan dug podijeli sa brojem stanovnika, dobije se per capita, odnosno dug po glavi stanovnika. U ovom trenutku vidjeli smo da je u Federaciji 2.319, a u Republici Srpskoj 3.581 marku. U ovom trenutku neizvjesno je i hoće li Bosna i Hercegovina nastaviti aranžman sa MMF-om, no bez obzira hoće li ili neće, predsjednik Republike Srpske najavlja uzimanje ruskog kredita u iznosu od 400 miliona maraka, i ukoliko bude aranžmana sa MMF-om, sa dodatnih 200 miliona, dug Republike Srpske bi sa sadašnjih 4,8 milijarde maraka, od čega je unutrašnji oko 2 milijarde i vanjski 2 milijarde i 700 miliona, skočio na 5,4 milijarde maraka i u apsolutnom iznosu se izjednačio sa duplo većom Federacijom Bosne i Hercegovine. A što se tiče Federacije, struktura duga je nešto povoljnija. Stanje izgleda ovako. Ukupni dug je 5,4 milijarde maraka, od čega na vanjski se odnosi 4,1 milijarda, a na unutrašnji 1,4 milijarde maraka, pri čemu moramo napomenuti da vanjskom dugu predominantno je potrošen za investicije, kao što su investicije u cestogradnju, infrastrukturu i u elektroenergetski sektor. No, iako su stanovnici Republike Srpske po glavi stanovnika zaduženi od građana Federacije, predsjednik Republike Srpske najavljuje podizanje još dva kredita, kako rekao smo, jedan od MMF-a, drugi od Rusije, što je opozicija u Republici Srpskoj okarakterizirala kao vještačko kupovanje socijalnog mira.